Fudbaleri Drine i Zvijezde 09 podijelili su bodove u komšijskom derbiju koji je odigran na gradskom stadionu u Zvorniku. Oba tima su ovaj susret ušla sa imperativom pobjede, a Drina je željela da uhvati priključak sa gornjim dijelom tabele, dok je Zvijezda 09 tražila put ka samom vrhu. Nakon početnog ispitivanja snaga, gosti su prvu pravu priliku već u 17. minutu pretvorili u pogodak. Akciju je počeo Terzić, koji je dubinskom loptom pronašao Rajkovića, čiji šut sa desetak metara brani Draković, međutim odbijena lopta je došla do Blagojevića, koji je sa 5 metara pospremio u mrežu. Prvu priliku za domaći tim je nakon kornera koji je izvoj Ilić imao Ristović, nakon čijeg udarca glavom lopta odlazi preko gola. U 45. minutu gosti iz Etno sela Stanišić imali su odličnu priliku kada je Šujić nakon solo prodora šutirao u padu sa 18 metara, a stativa bila saveznik domaćeg tima. U nastavku prvu šansu imao je domaćin kada je Marković šutirao sa 20 metara pravo u Avramovića. Dva minuta kasnije Stjepanović je odigrao povratnu loptu za Rajkovića, čiji šut je otišao visoko iznad prečke domaćeg gola. U 55. minutu Tojčić je izborio priliku za udarac sa 15 metara, ali je Draković bio dobro postavljen i zaustavio njegov šut. Ni nakon udarca Donevskog i slobodnog udarca u 69. minutu nije bilo promjene rezultata, jer je Avramović bio na mjestu. Od 70. do 72. minuta gosti su imali prilike preko Rajkovića, Nikolića i Šujića, međutim gostujući fudbaleri nisu bili precizni ili je Drakulić branio njihove udarce. U 74. minutu Rajković je odlično se oslobodio trojice odbrambenih igrača Drine, izašao sam pred Drakulića koji je odbranio njegov udarac sa desetak metara. Dva minuta kasnije ponovo je pokušao Rajković, čiji udarac iskosa sa lijeve strane odlazi pored gola. Treću odličnu priliku u svega 5 minuta Rajković nije iskoristio u 77. minutu kada je Ike ubacio, a on glavom šutirao pravu u Drakulića. Kazna za promašaj gostujući tim je stigla u 89. minutu. Vezista Drine Novica Marković je nakon prodora po desnoj strani odigrao dupli pas sa Jovanovićem i onda preciznim udarcem sa ivice šestosterca pogodio lijevi donji ugao gostujućeg gola. Nakon 9 odigranih kola, Drina zauzima 12. poziciju na tabeli sa 10 osvojenih bodova.